Tijela 10 žrtava tragedije u Hrvatskoj prevežena na Kosovu. U toku je skupštinska sjednica o reviziji budžeta za 2021. godinu. Od danas kažnjivo negiranje genocida i ratnih zločina u BiH. Poštovani gledatelji, dobrodošli. Ovo su vijesti, informativna emisija na bosanskom jeziku i javnog servisa RTK. Tijela 10 žrtava koje su izgubile život u nedjelji u tragičnoj nesreći u Hrvatskoj su stigla na Kosovo dok su preživjeli njih 27 stigli sinoć. U fatalnoj nesreći u Slavonskom Brodu u Hrvatskoj koja se dogodila 25. jula poginulo je 10 kosovskih građana koji su putovali na liniji Frankfurt-Priština. Na graničnom prelazu Vrbnica stigli su posmrtni ostaci 10 unesrećenih u teškoj saobraćajnoj nesreći koja se dogodila rano ujutru u nedjelju u Hrvatskoj kod Slavonskog Broda. Vlada Republike Kosova na vanredno održanoj sjednici donijela je odluku da se dodijeli pomoć porodicama stradalih i preživjelih tragedije u Hrvatskoj. Zastupnici Skupštine Kosova su započeli današnje skupštinsko zasjedanje minutom šutnje, odajući počast žrtvama tragične nesreće koja se dogodila u nedjelju. Prethodno sinoć su na prištinski aerodrom Ademija Šari iz Hrvatske stigli preživjeli nesreće iz Hrvatske zajedno sa ministrom unutrašnjih poslova Dželalom Svečlom i ministrom zdravstva Arbenom Vitijom, koji su na konferenciji govorili o detaljima organizacije povratka, zahvalivši se hrvatskim vlastima na pomoći u ovim teškim trenucima za Kosovo. Na prištinskom aerodromu preživjeli su primili predsjednica Vjosa Osmani, predsjednik Skupštine Kosova Glavko Njufca i premijer Albin Kurti, koji su izrazili saučešće zbog izgubljenih života u tragediji, a povrijeđenima su poželjeli brz oporavak, uvjeravajući ih da će imati svu neophodnu pomoć institucija. U ime građana Kosova Osmani izrazila zahvalnost na izdašnoj pomoći koju su pružile sve hrvatske državne institucije, dok je premijer Albin Kurti pored zahvalnosti naglasio još da se za Albance u emigraciji život i predstavlja odbrojavanje dana do narednog dolaska u domovinu, koji se nažalost ovoga puta završio tragično i nije i doveo kući. Skupština Kosova održava danas plenarnu sjednicu na kojoj se razmatra nacrt zakona o izmjeni i dopuni zakona o budžetskim izdvajanjima za kosovski budžet za 2021. godinu. Nacrt zakona o budžetskim izdvajanjima za Kosovo za 2021. godinu je kritikovala opozicija jer nije predviđeno povećanje penzija. Predsjedavajući odbora za budžet i transfere Armed Muja rekao je da se predviđa da će budžet za 2021. godinu biti 2,4 milijarde eura. Inače, za ponedjeljak 2. augusta predviđena je skupštinska sjednica na kojoj se očekuje da se nakon parlamentarnih pitanja i izjava van dnevnog reda raspravlja o 100-dnevnom radu vlade, kao i razmatranje nacrta odluke vlade u uspostavljanju institucije Kosovske opere kao institucije javne službe, kao i da izabere predsjednika i 2 člana RUE i 3 člana Nezavisne komisije za medije. Kosovo ima potencijal da privuče direktne strane investicije, ali to je ograničeno zbog više razloga, uključujući političku nestabilnost, ekonomsko uplitanje, korupciju, navodi se između ostalog u najnovijem izvještaju State Departmenta SAD-a za Kosovo. U najnovijem izvještaju američkog State Departmenta za Kosovo vezano za investicionu klimu tokom 2021. godine se između ostalog navodi da je priliv stranih direktnih investicija na Kosovu procijenjen na 323 miliona eura, što je značajno povećanje u odnosu na iznos prethodne godine koji je iznosio 255 miliona eura. U izvještaju se još navodi da je Kosovo, usprkos izazovima, privuklo niz važnih investitora, uključujući nekoliko međunarodnih firmi iz Sjedinjenih Američkih Država. Globalni prekidi u opskrbi zbog COVID-19 probudili su veći interes nekih kompanija da koriste Kosovo kao proizvodnu bazu za tržište Evropske unije, kaže se između ostalog u izvještaju američkog State Departmenta. U Bosni i Hercegovini od danas je zabranjeno negiranje genocida i drugih ratnih zločina, te veličanje ratnih zločinaca. Tužilaštvo Bosni i Hercegovine već je formiralo predmete u slučajevima negiranja genocida na osnovu prijava nekoliko građana nakon što je visoki predstavnik u petak objavio odluku. U Bosni i Hercegovini od danas je zabranjeno negiranje genocida i drugih ratnih zločina te veličanje ratnih zločinaca. Dopune krivičnog zakona Bosne i Hercegovine, koji je nametnuo odlazeći visoki predstavnik Valentin Inzko, zvanično su objavljene u službenom listu BiH 27. jula i za one koji ga budu kršili predviđena je kazna zatvora u trajanju od 3 mjeseca do 5 godina.
U odluci koju je 23. jula donio Incko navodi se da izmjene i dopune krivičnog zakona stupaju na snagu 8 dana od dana objave na službenoj internet stranici Ureda visokog predstavnika ili jedan dan od dana objave u službenom glasniku BiH. U tužiloštvu Bosne i Hercegovine su najavili da će se u okviru predmeta pratiti objave i javno iznošenje stavova pojedinaca, grupa ili udruženja u kojima se negira genocid, zločini protiv čovječnosti i ratni zločini u Bosni i Hercegovini. Zastupnici iz BiH entiteta TRS jučer su iz protesta zbog nametnutih odredbi započeli bojkot rada institucija Bosne i Hercegovine, a član predsjedništva BiH i lider vladajućeg saveza nezavisnih socijaldemokrata Milorad Dodik najavio je disoluciju Bosne i Hercegovine i pokrenuo peticiju u kojem se izražava stav o neprihvatanju izmjena koje nametnuo INSKO. I sutra nastavak sunčanog, izuzetno toplog vremena. Prema predviđanjima Hidrometeorološkog instituta Kosova, temperature će se u našoj zemlji kretati od minimalnih 17 do maksimalnih 36 stupnjeva Celzijusa. Poštovani gledatelji, bile su ovo vijesti na bosanskom jeziku javnog servisa RTK. Ugodno poslijepodne.